Predsjednik Republike Srpske Milora Dodik izjavio je Srni da nema nametnute Bosne i Hercegovine i da ona može biti samo dogovorena, pa tako nema ni nametnutog članstva u NATO jer je Republika Srpska pitana strana koja na tako nešto nikada neće pristati. Danas je veoma jasno da nije dobro došao ni kandidatski status u NATO koji muslimani i bošnjaci pokušavaju da izlobiraju, a pogotovo nije moguće donijeti odluku da se Bosna i Hercegovina priključi tom savezu. To se neće desiti na legalan način, poručio je predsjednik Srpske. Na pitanje da prokomentariše apel Denisa Bećirovića NATO-u da uputi poziv Bosni i Hercegovini za članstvo i da se vrate vojne baze u Bosni i Hercegovini, Dodik je u telefonskoj izjavi Srni iz Pariza naveo da je očigledno da je Denis Bećirović sklo raznim zloupotrebama, pa i pozicije bošnjačkog člana predstavništa Bosni i Hercegovine, jer on ne predstavlja Bosnu i Hercegovinu ni u jednom segmentu, već je samo jedan među istima. Bećirović je ostrašćeni muslimanski bošnjački lobista koji misli da je samo program koji on zagovara u interesu Bosni i Hercegovine i zato i pravi lažne kovanice da su skoro svi građani u Bosni i Hercegovini za NATO integracije, što je obična laž, naglasio je Dodik. On je naveo da zvanične politike u Bosni i Hercegovini za pridruživanje NATO Savezu nema, bez obzira što oni pokušavaju da zloupotrebe neke ranije stvari. Predsednik Republike je ponovio da Srpska neće glasati za tako nešto, niti će se izjašnjavati. Mi smo jasni u svom određenju i rekli smo da možemo da sarađujemo, a vidimo da i NATO zlopotrebljava procese saradnje tako da bi to moglo da se zamrzne, odnosno da se prekine bilo kakva saradnja bez obzira na njihove prepotentne stavove, naglasio je Dodik. On je naveo da je Bečirović u Briselu još jednom zlopotrebio i iskoristio svoju poziciju, te da se bez razloga tamo busa da je nešto napravio. A kad se pročita što je rekao generalni sekretar alijanse Jens Stoltenberg, vidi se da je jasno da to zavisi od zemlje i odluke koju ona donese. Ako je mislio na Bosnu i Hercegovinu, a vjerujem da jeste, Bosna i Hercegovina neće donijeti odluku o članstvu, niti će prihvatiti kandidaturu za članstvo u NATO, poručio je Dodik. On je ocijenio da bi bilo krajnje vrijeme da se spuste tenzije ovako složeno i veoma rovitoj situaciji izazvanoj nametanjima odluka od Kristijana Šmita, što je dovelo do potpunog raskola u vladajućoj strukturi na nivou Bosne i Hercegovine, tako da je veoma sovišno Bećirovićevo i i pokazivanje nekih lažnih mišića. Mogu da razumijem da je to njegov stav koji se tiče pozicije muslimana, bošnjaka u Bosni i Hercegovini, pa čak dijelom i Hrvata, ali to nije stav Republike Srpske. Bećirović bi trebalo da zna da se o vojnim pitanjima u predsjedništvu odlučuje konsenzusom, a to konsenzusa nema, niti se može postići kao neko ko je jednak među istima jer su članovi predsjedništa jednaki. Bećirović bi trebao da uvažava tu situaciju i da je dalje ne komplikuje. Ali očigladno on je odlučio suprotno da uvijek nešto komplikuje i nameće, naglasio je Dodik. Predsjednik Srpske je rekao da naravno da NATO može svašta da uradi, posebno nakon ovoga što prizivaju muslimani. Ali NATO je bombardovao Srbe jednom i nikada nam više to ne treba. Mi ne možemo iz tog razloga da prihvatimo članstvo i mislim da je to principijelan i politički korektan stav, imajući u vidu da smo mi pitana struktura u BiH Hercegovini u vezi sa vojnim savezima, ista kao i Dodik. On je naglasio da je Republika Srpska jasno rekla da je neutralnost prema bilo kojem vojnom savezu njen stav koji stalno zastupa. Ovo što radi Bećirović nije dobar posao ni za njegovu Bosnu i Hercegovinu. Mislim da ćemo kad se vratim iz Pariza morati da sjednemo i vidimo kako da redefinišemo rad komisija i bilo kojeg dijela koji se rađuje sa NATO. -om. Ako oni misle da mogu da rade na osnovu lažnog predstavljanja Bečirovića i da se tako ponašaju, onda to govori o njihovoj aroganciji, ali našu saglasnost za to Pitanje neće dobiti nikad, zaključio je Dodik.